Iako je grejna sezona zvanično završena 15. aprila, nadležni kažu da je sistem javnog preduzeća Stambeno i dalje u pripravnosti, te da ukoliko vremenske prilike budu zahtevale, Rumljani mogu računati na tople radijatore. Mislim da ova kompletna zima generalno nije bila ekstremno hladna. Ono što je nama išlo na ruku, i to moram da kažem u svojoj ovoj nesreći koja nas je zadesila, to je da su cene energenata išle strahovito dole, da je cena mazuta bila toliko niska kao nikad do sada, nezabeleženi pad mazuta kao i u ostalom i drugih energenata, u smislu nafte, benzina i tako dalje. Ono što je bitno, to je da naše javno preduzeće Stambeno ide u dobrom pravcu, da će nastaviti da bez problema greje stanove i u narednom periodu do kraja ovog meseca. U Stambenom kažu da je sezona protekla bez većih iskakanja iz sistema, sa svega nekoliko intervencija koje su rešene u roku od 24 sata. Također, nastavljeni su projekti koji su započeti, a koji se pre svega tiču izgradnje nove kotlarnice u naselju Tivol. S obzirom na dinamiku izvođenja radova, nadležni očekuju da će sve biti završeno i pre predviđenog roka. Tamo je u toku montiranja opreme i vrlo brzo ćemo se svi uveriti da ono što smo najavljivali, ali s obzirom da nas je malo i ova situacija oko ovog virusa usporila, mi smo planirali da u martu ta kotlarnica bude završena i da bude puštena, iako je rok izgradnje septembar, ali evo u ovom momentu se montiraju uređaj i kotlovi i sve ono što je neophodno da se one pusti, tako da apsolutno sa te strane neće biti problema. Podsjetimo, opština Ruma izabrala i izvođača radova za izgradnju kotlarnice Solidarnost, a sve u cilju smanjenja gubitaka ovog preduzeća i prelaska na ekonomski i ekološki prihvatljiviji gas kao energent.